Sadnja luka predstavlja jedan od poslova koji se mogu obaviti u više puta tokom godine. Zato što luk kao biljka koja je tako pogodna i za tople, ali i za hladne uslove daje najbolje rezultate kada se poseje recimo za mlad luk, a naravno ako imamo prilike da ga ostavimo i za stari luk. Na ovim uzdignutim lejama koje su sada u kraju sezone, ostalo je nešto mesta koje treba popuniti biljkama koje će i u toku zime dati kvalitetan prinos ove lepe, divne, male lukovice oka uh, Srebrnjaka bit će fantastičan sadni materijal da se veoma lako i brzo dobiju kvalitetni, mladi lukovi koji će tokom zime biti fantastična salata za naravno osveženje jer u toku zime kada i nemamo tako puno svežeg povrća luk je gotovo neizbežan. I sada kada pogledamo ovako lukovice koje su kupljene, tačno se može primetiti razlika između krupnih i sitnih lukovica koje se nalaze u samom pakovanju. Možda bi bilo lepo da znate, ali kada govorimo o lukovicama, Jasno će se pokazati razlike između sitnijih i krupnijih lukovica. Kalibraža koja je kupljena u ovom trenutku je naravno mešovita, te imamo lukovice prečnika 5-6 mm, one koje su prečnika, pa da kažem, gotovo 20 ili 25 mm. I to ne treba da predstavlja problem, Samo da znate da ćete od krupnih lukovica dobiti mlade, lepe lukove koji će brzo da izrastu, a od sitnih lukovica ćemo dobiti nešto sitnije biljke koje će također da narastu. I zašto sam posejao ovako puno luka na jednoj celoj leji? Plan mi je bio da se na leji posadi velika količina mladog luka kako bismo dobili veliku količnu biljaka. Jer mladi luk kada se ubere jednom, on jednostavno neće više moći da se obnovi, već moramo naravno posejati novu biljku. Posljene su redove u dvostrkoj sadnji. Ja sam se potrudio da naprijem redove koji će biti duboki 5 do 7 cm i razmak između lukovica je nekih, pa da kažemo, 5 cm maksimalno. To je dosta gusto. Dvoredna sadnja je omogućila da bude gusto posađen luk, jer naravno i svi znate da kada se počupa mladi luk, on ima gotovo samo stabljiku i dva pera koje su narasla, tri eventualno, te neće praviti gužvu sam sebi i zato je ovako posađeno gusto, a na vama je da se odlučite da u toku vremena kada budete čupali luk, prvo birate ne lepe, krupnije lukove, a oni sitniji će ostati na na za dalje. Naravno, oni koji su preostali će nastaviti da rastu i dobra stvar je kod lukova što bez obzira na hladno vremeni oni će lepo uspevati. Tako i ovdje možemo primetiti da kod luka Sebrnjaka, bez obzira na to što smo ga posadili na polju, na otvoreno polje, odnosno u zemlji, čak i, i u toku zime, govorimo o decembru, januaru i februaru mesecu, kada su oni lepi dani sa temperaturom malo preko nule, luk nastavlja da raste i pera budu lepa i čvrsta, pogotovo ovaj srebrnjak. To je beli tip luka, crnog luka, koji je i, da kažem, jako otporan na hladnoću i pera nikada ne propada i onako baš skroz od, od mraza i hladnoće te mogu lepo uspevati. I kada govorimo o mladom luku, mi možemo njega posaditi ovako na lej kao zaseban usjev, ali ga također možemo posaditi i obodom vrta uz neke druge biljke, jer luk inače ne zauzima puno mesta. A ne zaboravite, sećamo se one kombinacije između zelene salate i crnog luka koji je možda najpogodniji, jer naravno salata koja raste tako nisko a široko, i luk koji raste usko a visoko, daju dobru kombinaciju između lukova. Pa šta mislite zašto sam ostavio razmak 20 cm između redova? čim mi stigne rasad zelene salate, ja ću njega rasaditi između ovih redova i tada ću imati združeni usev. Jer kada govorimo o uštedi prostora, pogotovo na ovom, u ovom ambijentu gdje nemamo tako puno mesta, trudit ćemo se da ceo prostor popunimo maksimalno koliko možemo. Te svaki kvadrat u ovoj bašti bit će popunjen biljkama i gdje god ima slobodne zemlje, nešto ćemo da postavimo. Paradajs koji je dobio na dimenziji je tako otežao da je pao i polomio kompletnu konstrukciju. Međutim, to ga nije sprečilo da nastavi dalje da rađa i da se javi veliki broj lepih, kvalitetnih, ukusnih plodova. Jer čeri paradajs koju smo toliko puta spominjali uvek daje obilje plodova, jako masivnu veliku biljku i nadomešćuje to brojnošću, naravno, nego krupnoćom samog ploda. I kada padnu biljke, posle gotovo kraja sezone, ne treba da nas brine što će ovako ostati, jer gotovo za koji dan će, biljke otići u kompostište i na njihovo mesto stižu neke druge biljke koje će zauzeti poziciju za, da bi bile tu, naravno, tokom jeseni, zime i do ranog proleća. Međutim, još jedan od stanovnika koji se nalazi u vrtu daje izvanredan utisak tako lepe svežine u ovim letnjim mesecima i naravno odoleva toploti. Ova ovdje biljka koju možda niste tako često vidjeli je slatki krompir, odnosno batat. Slatki krompir je vrsta koja se kod nas ne baš tako često gaji i ove godine je proizvala sam nekoliko raslada koje sam postavio u vrtu, ali mogu reći da na ovoj uzdignutoj leji koja je imala tako dobro navodnjavanje, biljka je dala najbolje, naravno, uslove gajanja. I ono što je lepa stvar kada govorimo o batatu, bez obzira na to koliko se trudili oko njega, on će uvek napraviti ovako gužvod od, od silnih vreža i naravno što je nama najzanimljivija stvar, ono što će biljka doneti ispod tih vreža jesu lepi, kvalitetni krompiri. Uh, taj uh, koren, zadibjeli koren koji se nalazi kod samog batata daje izuzetno lepu i kvalitetnu količinu hranjivih elemenata. On je jako dobar zato što sadrži u sebi hranjive materije koje u sebi nemaju skroba, već je poput šagrepe ili recimo uh, bundeve, fantastična hrana koja se može koristiti, pa čak i za ljude koji imaju problema sa korišćenjem nekih hana koji sebi nose veliku količinu šećera. Inače, batat se u našim uslovima gaje u toplijem delu sezone i kada kažem toplijem delu sezone, mislim baš na topliji deo. Zato što da bismo ovu biljku podgajali, neophodno je da proizvedemo rasad u zaštićenom prostoru. Naime, u kući smo proizveli rasad. Sećate se, sigurno smo ovaj, radili tu tehniku u kojoj se čačka licama za bodu ovaj, držači za sam taj krompir, odnosno za taj koren koji daje nove pupoljke, izbojke i lepo se kvalitetno ožili. Ožiljena biljka, u toplijem delu godine, govorimo o nekom maju, mesecu pa nadalje, ide u vrt gde ona tada raste do same zime i verujte, uskoro se bliže trenutak kada ćemo ispod ove šilne, da kažem, džungle zelene mase iskopati fantastične batat krompire. Moram reći da je batat tako dobar da kada je dobro zaliven, jako prihanje i bujna masa listova, ali ne sa previše zeleniša koji je legao na zemlju, Ota biljka oformi korenov sistem koji je jako zadebljao. Na jednom mestu formira se 5, 6 ili 7 ili više zadebljajih korenova koji predstavljaju slatki krompir batat i on se tada može uzeti pravi trenutak za berbu batata krompira je sam trenutak pred mraz. Pošto smo i dalje u toplom vremenu, nećemo ga dirati. Dokle god su temperature preko 20 stepeni, dani lepi sunčan, ima dovoljno vlage, biljka će da radi i da unosi hranjive materije u svoj korenov sistem. Ono što je lepa stvar, taj korenov sistem će biti takav da kad ga izvadimo možemo ga deponovati i čuvati baš kao krompir nekoliko meseci. Bilo da ćemo ga upotrebiti za pripremu različitih tipova hrane ili kao fantastična dečija hrana Slatkih krompire svakako mesto na našoj trpezi za, zauzeo i za jednu od važnijih namirnica nemojte zaboraviti da obavezno bar jedan plod sačuvate za narednu godinu i da taj isti plod upotrebite kako biste dobili nove presadnice u narednoj godini. Ali također, još jedna stvar je zanimljiva, ukoliko se potrudimo da u toku godine od ovako jedne vreže uzmemo nekoliko reznica, možemo jasno primetiti kako se na reznicama javljaju začeci korenovog sistema, gde možemo biljke ožiliti naravno ožiljenice se mogu proizvoditi na više načina. Ovo će se raditi i o proleći jer naravno na svako mesto na kome su se ožilili delovi biljke moći će da se naravno posade i da dobijemo novu biljku. Sada je naravno to kasno, ali za prave egzepicioniste možda u nekim kućnim uslovima, u nekoj mali botaničkoj bašti možemo gajiti o jednu ovako lepu puzavicu kao što je batat. Batat se gaji kod nas u nekoliko varijanti, te najčešći naranđasti batat krompir, također je poznat krompir sa ljubičastim mesom, ali lep je i sa belim, odnosno krem boje meso samog batat krompira. I ne zaboravite, ali i o tome smo pričali, listovi batata su jestivi, te sada iskoristite priliku da ove lepe mlade listove blanširate umjesto blitve ili spanaća, iskoristite za neko od salata sa krompirom ili za neko varivo ili za pitu. Ukus je blag, nije pretjerano jak, nema zemljanje ukus, te Kako ovako lepi listovi ne treba da završe na kompostištu, već da se dobro i kvalitetno beru kako bismo dobili lepu zelenu salatu. I pored batata, koji je, da kažem, je ne baš tako česta biljka u našem vrtu, pokazat ću vam sada još jedan lepi plod koji je bukvalno na samom kraju svog rasta i lepa ukrasna biljka, ni manje ni više, jestivi hibiskus. Hibiskus predstavlja jednu od biljaka koju često gajimo u kući kao fantastično lepa, odsvetajuću biljku. Lepi zeleni listovi, divni, krupni cvetovi. I naravno postoji hibiskus koji se gaju u vrtu, odnosno sirijska ruža, također lepa biljka sa divnim okruglim cvetovima. I naravno, za nas baštovane, jedan poznati oblik cveta, također šešćirast cvet sa lepim prašnicima, jako krupan i divni lepi listovi od jedne vrste koja se naziva hibiskus, a u našem narodu poznata pod nazivom koji se također zove bamja ili bamlja. Bamija je vrsta koja se u našim vrtovima gaji od vajkada, ali nije baš tako zastupljena jer je mnogo više poznata u južnijem delu naše zemlje. Delovi Mediterana, Makedonija, inače naravno sve što ima povezanosti sa Orijentom i Istokom i tekako da je dosta cenilo ovu biljku. Treba da znate da stvarno njen naziv latinski jeste hibiskus i da to predstavlja vrstu biljke koja se kod nas koristi kao upotrebna biljka čija je glavni plod mlad plod koji je narastao odmah nakon cvetanja. Kada pogledamo ovu biljku koja je postajana u toku proleća, u pitanju je bamija crvene boje. Postoje dva tipa bamija u crvenoj i u zelenoj boji, imamo ih obe u vrtu, ali ovo u crvenoj boji je jako lepo narasla i mogu reći da je prava lepotica da krasi vrt. Kada pogledamo plodove na samoj bamiji, možemo primetiti najstarije plodove koji nisu ubrani i to su stari plodovi koji su se osušili. Njih čuvamo za seme jer nam je veoma važno da proširimo ovu lepu crnu bamiju koja predstavlja pravi raritet u baštovanskim krugovima. Ovo su plodovi koji su, da kažem, prezrelili, ali su i dalje zeleni i ti plodovi nisu za upotrebu jer su jako čvrsti, tvrdi, imaju puno žilica i ne mogu se lepo istopiti. Ali zato ovi vršni plodovi mladi koji su se tek začeli ovdje na početku predstavljaju pravi ukusni delikates kada ovaj plod otkinemo sa vrha, možemo primetiti kako je to mladi plod koji podsjeća na zelenu papričicu i mogu reći da predstavlja i da kažem jedan zanimljivu vrstu povrća koja se koristi kao dodatak jelima. Bilo da je u pitanju ova lepa crvena bamija ili da je u pitanju zelena bamija, svakako se može upotrebiti na isti način. Kod plodova koje smo ubrali imat ćemo priliku da iskoristimo mladi plod koji se dodaje hrani koja se naravno, od koje se zahteva da se stvori gustina. Plodovi se koriste tako što se iseckaju u hranu, bilo da je u pitanju pirinač, đuveč, gulaš ili neka, da kažem, salata, jer ovaj plod kada se isecka i doda u hranu, stvara jednu lepu sluzavu mater koja će dati gustinu samoj hrani. Naravno, kada govorimo o pirinču, vi dobro znate da je pirinač rastresit, te da bi ga nešto povezalo, onda se koristi bamija. Bamija se može koristiti i seckana za hranu, ali se također može i ispeckati kao papričica, pa da se da kažem marinira što bi mi rekli beloluči kao i inače paprika, te da se bamije koriste kao svoja vrsna lepa salata. Može se dodavati i pripremi različitih zimnica, ali može se koristiti i u dodatak drugih jela kao što su miksovana jela čorbe u koje se koriste kao potaž izmiksane i sve druge varijante. Ja moram napomenuti da je boja ploda također važna jer svi obojni plodovi kao što i ova crna bamija i u sebi sadrže antocijane. To su obojne materije koje su jako važne za naš organizam. Te naravno treba koristiti obojne plodove kada je god to u mogućnosti. Vodite računa da berete mlade plodove, jer od matorih plodova dobit ćemo jako tvrde one delove koji se neće raskuvati i imaće čak i formirane semenke, te možda ne bi bilo ukusno. Tomaćice znaju da se bamija koristi kao naravno lepe i mlada za baštovanje koje posade desetine i desetine ovih biljaka možemo naravno predložiti da se mladi plodovi uberu i srckaju stave u zamrzivač, te da se koriste kao dodatak jelima poput peršone ili nekih drugih dodataka koje koristimo za hranu. Naravno, one starije plodove ako prezrele, nemojte brati, one nemaju nikakvu upotrebu, već ih ostavite da sazroti, plodovi se mogu lepo koristiti za naravno dobijanje semena. I ono što morate primetiti, kada gajimo bami to je lepa dekorativna biljka sa velikim listovima, divnim cvetovima koji su bledo žute kremkaste boje i kada narastu budu pravi delikates, ali ono što je zanimljivo, kao što se može vidjeti na ovoj biljci, Ovo je biljka koju često hoće da napadnu štetni insekti. Ovdje na ovoj biljci se nalazi obilja lisnih vašiju i naravno insekata koji to prate, ali to ne treba da nas brine jer kada govorimo o biljkama koje jako privlače različite štetne insekte, oni predstavljaju indikatore, odnosno oni obeležavaju da li su vrto nalaze insekti i oni će prvi biti zaraženi te ih možemo naravno ovaj, na osnovu njih pripremiti i početi naše biljke da tretiramo nekim od organskih sredstava za tretiranje protiv listnih vašiju, recimo priprava kod koprive ostajale 24 sata. Ali također predstavljaju i atraktante. Atraktanti su biljke koje na sebi e, najpre dobiju oštetne organizme i tu oni ostaju na njima, te se neće širiti nadalje, što znači da možemo samo ovu biljku tretirati, jer naravno naše druge biljke su zaštićene. Predlažem da se bamija koristi u vrtu na više načina. Može biti upotrebljena kao biljka koja se nalazi u jednom delu leje ili posađena kao cijeli zasad, ali također fantastično može naći svoje mesto u dekorativnom vrtu. Jako je lepa, a ono što je zanimljivo, pošto je to biljka iz mediteranskih uslova, jako dobro podnosi toplotu, sušu, jako osunčanost, to je u stvari je osnova, te se može gajiti u većim posudama ili žardinjerama kao lepa dekorativna biljka. Nemojte zaboraviti, ovo je toplo ljubiva biljka za setvu ili za rasađivanje u vrtu. Moramo sačekati toplije vreme, jako lepo toplo vreme kada je topla zemlja. Inače, biljka će patiti, neće uspevati. S obzirom na to da je jako otprana na sušu, ja ne mogu reći da ona može da izdrži bez vode. Svakako će preživjeti, ali ako je dobro zalivate, bit će jako bujna. Inače, u svetu, u Indoneziji, u zemljama koje su u tropskom delu, bamija raste kao višegodišnje, višegodišnje biljka, te sam imam prilike da vidim sadnice koje su visoke i nekoliko metara sa obiljem grana, gotovo niže drvo i mogu biti jako lepa. Zamislite kada bi ovakva biljka koja je već evo i našim uslovima odrvenila u donjem delu, bila kao jedna lepa dekorativna biljka drvenasta vrsta u našim uslovima. Svakako nemojte zaboraviti za narednu godinu ukusne bamije. Kada na red dođe da se poseje spanać, svakako da znamo da nam se bliži zima. Bez obzira na količinu prostora koji imamo u vrtu, uvek ima mesta za spanać. I naravno, što je dobra stvar kada govorimo o spanaću, gotovo da jedan kvadratni metar spanaća može snabdevati po da kažem porodicu povremeno sa dovoljnom količinom spanaća, koji će moći da se koristi kao lepa salata u svežim listovima ili pak da se koristi kao listovi koji će se naravno potrebiti za variva, za pite, za različite supe. I ono što je zanimljiva stvar spanać u svežem stanju, Bez obzira na to koliko je hladno u toku zime, uvek nam je dostupan. Ja sam odlučio da ovoga puta postavim spanač obodom same leje, zato što hoću da iskoristim prostor koji se najčešće i ne koristi, jer spanač predstavlja biljku koja nije veća od 10 cm sa lepim, krupnim listovima. Potrudio sam se da napravim dve leje obodom same leje i da iskopam kanalčiće koji su dubine nekih 5 do 7 cm. 5 cm dubine jer semenka spanaća je jako dobra i da kažem vitalna, te ako ga posijemo dublje, on će bez problema da isklija. Spanać se može posijati na dubini od pola cm, on će bez problema da klija, čak i na površini nekada. Ali ako ga posijemo, recimo 5 cm na dubinu, on će da uspe da probije to, ali će nakon toga biti jako dobra i jaka biljka sa dobrim korijenovim sistemom jer mi je plan da za spanac u ove godine koristim biljku koju ću zakidati listove. Kidanjem listova mi svaki put trgamo biljku da pokušamo da naravno otkinemo listi. Nekada kada su biljke plitke, loše koronavog sistema i slabije, mi iščupamo celu biljku. Ali kada su biljke, da kažem, dobro ukopane, jako ukorenjene, onda mi nemamo nikakvih problema jer će naše biljke da opstanu sasvim dobro i u vrtu. Iskoristio sam priliku da ovoga puta na leji posadim biljke koje se nalaze obodom uza sam zid ove leje to je još jedna od stvari koje će omogućiti da u prvom delu godine ova biljka dobije dodatnu količinu vlage, odnosno senke što će pomoći da klijava. Jer treba da shvatite da kada se tokom septembra, eventualno nekad i oktobra, poseje spanać, a ako ga ne zalivamo i nastupi jako suvo vreme, može doći do uginjavanja određenog broja biljaka. Stoga za spanać je jako važno da se poseje u jako vlažnu zemlju. Vlažna zemlja će nam pomoći da biljke brzo klijaju, da budu vitalne i da se oforme. A ono što je bitna stvar, Ako spanać posejemo, recimo, početkom septembra, mi ćemo već u sredini oktobra ili krajem oktobra imati lepu berbu. Ako posejemo spanać krajem septembra, onda možda negde u novembru imamo malo zabranje. Ali ako posejemo spanać u oktobru, onda očekujte da baš u toku zime pomalo nešto možete brati spanaća, ali je najvažnija berba tamo na proleć. Stoga budite vredni, posejte spanać u svom vrtu, a ako niste u mogućnosti da uđete vrt, u vrt sada, onda možete spanać posejati u kontejnerima, jer on se također lako i dobro može rasađivati u vrtu. S obzirom na to da se u našoj zemlji spanać gaji u zimskom delu godine i da nikako ne podnosi visoke temperature i toplote, on je jedan od najboljih načina da ozelenimo naš vrt. Koristili ne koristili baštu, imat ćemo obilje spanaća, a pored njega možemo posaditi još neke biljke koje su jako dobre ovoga puta, Ja sam u leji sa spanaćem odlučio da posadim nekoliko strukova belog luka koji će biti fantastičan jer ni on neće zauzimati puno prostora, a dok dođe vreme da njega koristimo spanać će već dodavno biti gotov i uklonjen iz vrta. Zato evo prilike za sadnju još malo belog luka. Beli luk koji odlučimo da posadimo u vrtu trebalo bi da se nađe na dobroj, oceditoj, osunčanoj poziciji i naravno jako lepo posađenu u dubinu zemlje za druge lukove koje sadimo kao što je crni luk ili srebrnjak ili možda vlašac luk možemo raditi sadnju na dubini od recimo 3 do 5 cm i neće biti problema. Međutim za beli luk moramo se potruditi da ga posadimo dublje zato što je važno da beli luk ima zaštitu koja mu je potrebna u toku zime da temperaturno bude izolovan, naravno i za vlagu, te da oformi jako dobar kornav sistem. Le su ispunjene sajskim sa džubrivom u dubini, a zemljište je jako rastresito, jako bogato luk sam posadio na dubinu od nekih 8 cm i sada ćemo luk zagrnuti odnosno pokriti zemljom koja će biti 6 do 7 cm, ali ono što je važna stvar, on će imati bar 2 do 3 okopavanja, razrahljivanja zemljišta kako bi moglo da dobro i kvalitetno oformi svoju poziciju. Ono također što moramo reći, jesu i biljke koje će se naći uh, oko njega, to su biljke koje će svojim lišćem stvarati vlažnost, ali ne preteranu vlagu u zemljištu i štititi biljku da mu omogući dovoljno vlažnosti, ali i naravno prostora za razvoj primetili ste da su čena kod ovog luka jako krupna. Ona su lepa, velika, pjosnata i to u stvari jeste oznaka zimskih lukova koji su i naravno krupnih glavica. A krupne glavice daju krupna čena koja će kasnije na proleće dati opet krupne glavice. I moram napomenuti da bez obzira na to što je luk posejan sada, njemu će trebati jako puno vremena da naraste. Te za beli luk ne možemo očekivati plodove pre, da kažem, da kažem novembra, recimo meseca, ali najbolje je za proleće, iako je to senji beli luk. Dugo mu vremena treba da započne svoj rast i razvoj, a kasnije kada se oformi, počne da raste i dobro napreduje odatle u stvari i povoljnost kod luka, gde se može vidjeti kako su ne samo glavice, već i stabljike jako velike i krupne. Za neke vrste lukova koje ostavljamo za narednu godinu, kao što je ovaj prazi luk koji je sada nacvetao, možemo ostaviti biljke za cijelu sledeću sezonu. Kod belog luka luk možemo izvaditi, a ako i ne izvadimo beli luk, možemo primetiti kako će se kasnije formirati stabljike iz neizvađenih glavica. U toku zime od lukova imamo u vrtu srebrnjak, crni luk, zatim crveni ptujski luk, tu su također različite vrste zimskih lukova, neki od prazi luka koji su zaostali od ove sezone, ali naravno evo, posađeni beli luk. Beli luk se može saditi od septembra do da kažem druge polovine oktobra, nakon toga treba napraviti pauzu i naredna sadnja luka jeste u proleće. Ovi koji su posijani u jesen, da kažemo september i oktobru, bit će fantastični i oni će već krajem maja mjeseca moći da se vade na sušenje i na čuvanje, naravno za upotrebu u toku godine. A oni koji su posijani u proleće čekaće jun, jul, eventualno avgust kako bi bili izvađeni kao stari lukovi i njihova upotreba jeste za naredno zimo, a to su lukovi za lagerovanje. Također predlažem vam da ako koristite već različite vrste lukova, u svojoj leji obavezno zabeležite mesto gde je bio luk. Beli luk se obavezno, mislim najčešće po preporuci, sadi na drugu poziciju jer naravno ukoliko se sadi iz godina u godinu na isto mesto, postoji mogućnost da se malo slabije razvija zbog recimo nekog virusa koji se javlja o belom luku ili eventualno od iscrpljivanja hranjivih materija koje često beli luk iscrpi iz zemljišta te su u nedostatku. Naravno, obogaćujemo zemlje kompostom, stajnjakom, malčiranje, omogući će nam da vrt koristimo kako mi želimo. A nakon toga, za narednu godinu imat ćemo fantastične, lepe glavice belog luka. Nemojte zaboraviti, obavezan je beli luk u svakom vrtu. Zaštićeni prostor nam daje mogućnost da čak i u toku zime obavljamo razne baštovanske poslove. Pogotovo ako ćemo da pripremimo rasad u napred i da našim biljikama obezbedimo bolje uslove u toku zimskog rasta i razvoja. Ovoga puta u samom stakleniku možemo napraviti nekoliko saksija sa presadnicama koje ćemo ih iskoristiti u toku zime i sad je možda najpogodnije vreme dok je još uvijek napolje toplo da ih posadimo u plaseniku i da obezbedimo dovoljnu količnu rasada za narednu godinu. Sve što vam je potrebno jeste kesica neke od zanimljivih vrsta kupusnjača. Ovoga puta ja sam odabrao kelj i to kelj glavičar koji se može upotrebiti čak i u toku zime bez obzira na to što možda i neće formirati glavicu, odnosno sigurno neće formirati glavicu, ali meni je meni zanimljivo njegovi divni listovi koji su jako bogati gvožđem. Treba da znate da se keljevi puno puta kod nas gaje kao vrste kupusnjača koje su jako pogodne za zimsko gajanje jer ne promrzavaju. Ovaj kelj nosi naziv železna glava ili gvozdena glava. I ono što je zanimljivo, čim vi, predpostavljam, znate da se govori o biljci koja spada u familiju kupusnjač, oni su jako bogati C-vitaminom, različiti drugim materijama. Ono što je lepa stvar, veoma pogodni za gajenje u toku zimskih meseci. Ukoliko zimske mesece računamo i gajenje biljaka koje se ozašiće na prostoru, tada ove biljke mogu biti jako lepe i dobre. I bez obzira na to što je hladno, one će uspevati te posejani kelj recimo na nekoliko mesta u našem stakleniku može donositi obilje listova koje možemo koristiti kao dobro varivo ili recimo kao dobar da kažem, garnirung uz neko od jela koje pripremamo u toku zime. Kada uzmete kej koji želite da postajete, dovoljno bi bilo da napunite desetak saksija sa kvalitetnim humusnim substratom i da nakon toga posijete semenke. Ne moramo raditi presadnice koje su jedna po jedna biljka zato što u toku zimskih mjeseci vlaga u zemljištu je jako pristupačna te presađene biljke. Čak i ako im ozledimo korenov sistem neće imati problema da se dobro i kvalitetno prime i u korene naravno u našem vrtu. Ja sam se potrudio da posadim pa da kažem 5, 6 možda do 10 semenki koje se nalaze od biljaka u samoj saksiji. Kada povude izraslo 5 do 6 biljaka ovdje ima nekih 15 saksica onda ćemo dobiti uh, preko 30-40 biljaka. Nemojte zaboraviti da je kelj, kupusnjača koja daje jako veliku masu, može i do pola metra da zaozme. Ali meni je plan da u obodima ovih leja i u čoškovima posadim po jedno ili po dve biljke kelja koja će da narastu gdje mogu da zakidam listove. Naravno da imam pripreme na seme i rasad za holandske keljeve, kovrđave keljeve koji se koriste za branje listova, ali čak i običan kelj može biti dobra varijanta seme kod kelja. Kada uzmete u kesici vidjet ćete da se na nekoliko grana semen, grama semena nalazi obilje semenki koje možete posejati i dobiti stotine i stotine biljaka. Mislim da po gramu ide nekdo oko 250 zrna. Nama ne treba 250 biljaka. Svega desetak do 15 će biti u redu, ali ako govorimo o kelju i o drugim kupusnjačama, posejte i stavite sa strane a ako ništa, bar i ako možda niste ljubitelji kelja, onda treba da ostavite te biljke koje ćete koristiti kao listove. Eto, ako ništa za životinje, zečevi, pilići, kokoške ili neke ovce, uživat će još malo zeleniša od toku zimskih meseci. Pa sada, evo nekoliko saksija koje ćemo zalivati i čuvati za, narednu, za naredni period rasađivanja. To može biti čak i novembar mesec. Opet kupusnjače, ne boje se zime.